Ovdje radim zajedno sa Andonović Milanom i Dušanom Rilićem. Školu košarke, odnosno božićnu školu, sprovodimo u dve grupe. Jedna grupa je od prvog do četvrtog razreda, mlađa grupa koja trenutno radi, i starija grupa od petog do osmog razreda. U svakoj grupi imamo od 15 do 20 deteta i tako sa njima radimo neke osnovne elemente tehnike, taktike, neke igre sa loptom, takmičenje, malo igre na dva koša i to deca su dobra, poslušna, vredna, tako da sve u najboljem redu.